Inicijativa za promenu izbornog sistema i Urbanin organizovali su otvorenu debatu u kojoj su učestvovali predstavnici lokalnih političkih partija i civilnog sektora. Ovom prilikom analizirane su prednosti, ali i mane postojećih izbornih pravila, kao i brojne regulative vezane za same izbore na različitim nivoima. Nedovoljna regionalna reprezentativnost parlamenta i veća odgovornost narodnih poslanika partijskim centralama, a ne građanima, neke su od mana aktuelnog izbornog sistema oko kojih su se usaglasili učesnici ove otvorene debate, ali je rečeno da je sadašnji proporcionalni sistem po mnogo čemu bolji od prethodnog većinskog, u kom se moglo dogoditi da zbog male razlike u osvojenim glasovima neki učesnici izbora uopšte ne budu zastupljeni u parlamentima. Tokom tribine bilo je riječi i o izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće i posebnim biračkim spiskovima. Ispred Sandžačke demokratske partije Mirsad Jusufović kritikovao je pravilo prema kom se u poseban birački spisak upisuju birači jedino na lični zahtjev pripadnika nacionalnih manjina. Ono što bi zapravo država po meni trebala da uradi je da svi pripadnici jedne manjine budu datumom svog rođendana kad napunite 18 godina budete automatski upisani u birački spisak te nacionalne manjine, a da ako se kojim slučajem ne osjećate dovoljno Mađarom, Hrvatom, Bošnjakom, Albancem, onda odete lepo pa se izbrišete sa tog biračkog spiska. Mi trenutno imamo jednu apsurdnu situaciju da je broj upisanih ljudi u poseban birački spisak Bošnjačke nacionalne manjine, mada bih ja to pre rekao bošnjačkog naroda, drastično manji od broja Bošnjaka na popisu koji je sproveden 2011. godine. Tako da ta promjena bi pre svega doprinela mnogo većoj izlaznosti i mnogo većoj jasnoći samog izbornog procesa. Rešenje za novi izborni sistem ispred SDA Sandžaka Ahmedin Škrijelj vidi u promjenama koje su podjednako vezane za promjene uređenja države. Treba ozbiljno razmisliti o uvođenju sistema dvostrukog glasa za pripadnike nacionalnih manjina, jer kao što vam je poznato u našem pravnom sistemu je uveden institut posebnog biračkog spiska i naravno treba zadržati proporcionalni izborni sistem, ali treba napraviti više izbornih jedinica po kojoj bi Sandžak bio jedna izborna jedinica koji bi davao najmanje 20 narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a opet to pitanje se veže za pitanje uređenja Republike Srbije, odnosno njenog političkog sistema, jer ovako duboko centralizovana, ona ne može da servisira i odgovori elementarnim potrebama građana. Trebamo raditi, dakle, kroz jedan proces dijaloga, kroz jedan proces kvalitetnih inicijativa da nađemo onaj model. Ja sad ne znam kako on izgleda. Ali valjda ćemo morati da probamo nekoliko puta da primenimo određene standarde kako bi došli do nekog rješenja koje bi bilo najbliže da zadovolji jednostavno potrebe svih onih koji učestvuju u tom procesu. Kao predstavnica civilnog sektora Zibija Šarenkapić smatra da bi glasanje za ljude, a ne za liste, imalo višestruke prednosti. Imali bismo zbilja narodne poslanike, trenutno imamo stranačke poslanike koji uvek žrtvuju narodni interes u ime stranačkog interesa i mogli bi se u skupštini lokalnoj ili nacionalnoj donositi odluke koje su zbilja izraz potreba građana, jer bismo znali kojem licu, imenom i prezimenom da se obratimo. Tribinu je vodio Rastislav Dinić, a organizovana je u okviru događaja Bus izborne reforme 2018, koji je završen stand-up komedijom Birač vs. Preletač u klubu Heroja. Podršku inicijativi za promjenu izbornog sistema pružilo je 20.000 građana i više od 40 poslanika vladajućih i opozicionih političkih partija.